Ministar financija i trezora u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine Vjekoslav Bevanda rekao je da je novac od Međunarodnog monetarnog fonda najjeftiniji novac i da je Bosna i Hercegovina zadržala kreditni rejting te da nije bilo padova posljednjih godina. Novac od MMF-a je najjeftiniji novac, a pismo namjere je izraz volje vlasti BiH. Često se postavlja teza da je to MMF nametnuo, a to nije tačno. Juče smo poslali dopunsko pismo i obavezali smo se da ćemo stvari ispuniti. To se odražava na kreditni rejting i sve je usko povezano. Kaže da su usaglašeni odgovori na upitnik Evropske komisije. Na pitanje kada bi oni mogli biti poslati, Bevanda kaže. Nama je na svakoj sjednici Savjeta ministara BiH jedna od tačaka aktivnosti Direkcije za evropske integracije. Nadam se da će u par dana biti konačni kolegi da verifikujemo sve i da će upitnik biti poslat. Mislim da će biti loše ako bude selektivan ulazak i pristupanje u Evropsku uniju. To će poslati negativne poruke našim građanima. On je izrazio mišljenje da će se vlast i opozicija u parlamentu BiH dogovoriti o izbornom zakonu i da će izbori biti održani, odnosno da će moći biti provedeni izborni rezultati. Bevanda je ocijenio da predizborna kampanja nikada nije ranije počela. Istakao je da je spoljni dug u BiH veći od milijardu maraka. Od 950 miliona koji ostaju institucijama BiH, čak 838 već je raspoređeno samo za plate službenika i njihove materijalne potrepštine. Za sve druge potrebe ostaje 112 miliona maraka. Thank you.